Vlasi za vijesti, moramo biti na oprezu, ovo je Srbija danas. Politički analitičar i nekadašnji visoki dužnosnik Kosova Azem Vlasi bio je jedna od prvih meta srbijanskog vožda Slobodana Miloševića. Danas, decenijama kasnije, u razgovoru za vijesti BA kaže da se u Srbiji od vremena haškog optuženika za ratne zločine Slobodana Miloševića ništa nije promijenilo. Samo što njega više nema, kao i što su se okolnosti promijenile, pa Srbija više ne može i ne smije ni na koga nasrnuti. U vrijeme Miloševića stremili su velikoj Srbiji snagom oružja JNA i strašnim zločinima. Bilo je sve to uzalud, Srbija je ono što je bila i prije toga. Sada se govori o srpskom svetu, dakle da je Srbija država svih Srba. Ali ako može mirnim putem, nema ništa od toga. Mi, potencijalne žrtve te ideje, Bošnjaci, Albanci, Crnogorci, razumijemo to i oprezni smo. Preko naših država to neće moći, nemamo ništa protiv da Srbija, inače poluprazna bude država svih Srba, ako svi žele da tamo žive. Ali oni Srbi izvan Srbije u našim državama mogu samo kao ravnopravni građani da žive sa nama, koji nismo Srbi sa drugima. Nekakva ocepljenja, nošenja dijelova drugih država u Srbiju ne dolaze u obzir. Tim planovima i težnjama samo stvaraju nemir u okruženju. Umjesto da živimo u saradnji, u miru, što bolje, normalno kao svi u Europi, mi komšije, susjedi oko takve Srbije moramo da strepimo i naravno da se branimo. Vlasi navodi da nažalost od ruske agresije na Ukrajinu više se strahuje od rata nego li što se govori o miru. Sve ozbiljne ocjene govore da je Rusija zainteresovana da preko svoje saveznice Srbije izazove nemir i nestabilnost u našoj regiji. Srbiji ne prijeti opasnost od nijedne zemlje u njenom okruženju, a Vučić se hvali kako Srbija vojno jača, svjestan pri tome da je NATO svuda oko Srbije. Ipak mi na Kosovu, Bosna, Crna Gora moramo biti na oprezu da nam se Srbija ne pojavi iznutra preko ekstremnih Srba u našim državama. Kao onaj slučaj u Banjskoj gdje je bio očigledan pokušaj Srbije da destabilizuje Kosovo i njen sjeverni dio odcijepi. Srećom, efikasna akcija naše policije suzbila je taj teroristički napad, pa je valjda Srbija iz toga izvukla neke pouke. Postalo je jasno da Kosovo nije ni takozvana, ni lažna, već prava država sposobna da se brani. Priča o vojnom jačanju Srbije Vučiću služi i za učvršćenje vlasti. Njegovi sljedbenici vole to da čuju, ali i da se hvale kako se drugi plaše toga, navodi Vlasi u razgovoru za vijesti BA. Ustavni sud odbio Izetbegoviću apelaciju, žene u oružanim snagama Bosne i Hercegovine ne mogu nositi hidžab. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbacio je apelaciju lidera SDA Bakira Izetbegovića te potvrdio da zabrana nošenja marame u oružanim snagama Bosne i Hercegovine ne predstavlja kršenje Ustava Bosne i Hercegovine. Ovim je stavljena tačka na apelaciju lidera SDA Bakira Izetbegovića, koji je tražio od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ocjenu ustavnosti člana 5 stav 3 pravilnika o uniformama oružanih snaga Bosne i Hercegovine od 24. aprila 2017. godine, koji glasi: vjerska obilježja uz uniformu mogu se nositi na način da ista ne bude vidljiva. U sažetku odluke navedeno je između ostalog da Europski sud u svojoj praksi istakao da može po potrebi uzeti u obzir bilo koji konsenzus i zajedničke vrijednosti koje proizilaze iz prakse država potpisnica Europske konvencije. Također je istaknuto da je iz pravilnika o uniformama vidljivo da se pravila o vidljivom isticanju vjerskih simbola u oružanim snagama Bosne i Hercegovine jednako primjenjuju na sve pripadnike, te da je zaštita načela neutralnosti u oružanim snagama Bosne i Hercegovine kompatibilna s vrijednostima na kojima se zasnivaju Ustav Bosne i Hercegovine i Evropska konvencija. Ustavni sud je smatrao da Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine zbog specifičnog karaktera oružanih snaga Bosne i Hercegovine može zahtijevati od svojih pripadnika, odnosno pripadnica, da se suzdrže od iskazivanja određenih vjerskih uvjerenja na radnom mjestu, navodi se u odluci. Istaknuto je da se osporenom odredbom vjerska sloboda ne ograničava uopšteno u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, te da je vojnim licima omogućeno obavljanje vjerskih aktivnosti u skladu sa specifičnostima svake od vjera.
Ustavni sud je zaključio da zabranom nošenja hidžaba uz uniformu tokom vojne službe u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine nije prekršeno pravo na slobodu vjere. Podsjećamo, pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine Emeli Mujanović-Kapidžija zabranjeno je da nosi maramu. Zbog toga je tužila Bosnu i Hercegovinu još 26. marta 2020. godine zbog diskriminacije i povrede ljudskih prava na slobodu vjere. Prvostepenom presudom koja je donesena 23. februara 2021. godine, njen zahtjev je odbijen. Dva mjeseca kasnije odbijena je i njena žalba. Zbog toga je 25. maja 2021. godine podnijela apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, piše N1. Semir Efendić iznenađen. Lideri SNSD-a Trojke i HDZ-a održali su jučer sastanak u Bakinicima na privatnom imanju Milorada Dodika pod velom tajnosti. Sastanku su prisustvovali predsjednik manjeg BH entiteta i lider SNSD-a Milorad Dodik, lider HDZ-a Dragan Čović, SDP-a Nermin Nikšić, NIP-a Elmedin Konaković i naše stranke Edin Forto. Na sastanku je prema izjavama Čovića dogovoreno da se krene u izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine na način uvođenja tehničkih izmjena, ali i načina izbora članova Centralne izborne komisije. Načelno je dogovorena i jednokratna pomoć javnim RTV servisima u omjeru koji će biti u korist BHRT-a, prenosi Slobodna Bosna. Također je dogovoreno i usvajanje budžeta institucija Bosne i Hercegovine u iznosu većem za 40 miliona konvertibilnih maraka, koje će se namiriti iz dobiti Centralne banke Bosne i Hercegovine. Nakon sastanka zbog lokacije na kojoj je održan, reagovao je predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu Semir Efendić, načelnik Sarajevske općine Novi Grad. O najvažnijim pitanjima za funkcionisanje države Bosne i Hercegovine predsjednici stranaka Trojke razgovarali su na Dodikovom imanju pored Laktaša, pitao je Efendić, nakon čega su uslijedili brojni komentari građana koji su razočarani što se ovakav sastanak nije održao u institucijama Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i lider stranke Narod i pravda Elmedin Konaković je 19. marta 2023. godine, gostujući u emisiji Nedjeljom u 2 na HRT-u, kategorično rekao kako će se o pitanjima u Bosni i Hercegovini odlučivati u institucijama naše države.